Ruski oficiri FSB u Murmansku sprečili su teroristički napad na teškoj krstarici nosača aviona Admiral Kuznjecov. Federalna služba bezbednosti Ruske federacije sprečile su pokušaj ukrajinskih specijalnih službi da izvrši teroristički napad na teškoj krstarici nosača aviona Admiralu Kuznjecovu u Murmansku, navodi se u saopštenju. Ističe se da je u martu 2024. godine ukrajinski službenik specijalnih službi koji se predstavio kao Oleg kontaktirao ruskog državljanina koji je služio vojni rok na nosaču aviona. Tokom telefonskih razgovora koristio je metode psihološkog uticaja, obećao je da će mu obezbediti putovanje u inostranstvo uz pomoć falsifikovanih dokumenata i isplatu velike nagrade. Paralelno sa tim, zapretio mu je krivičnim postupkom zbog finansiranja oružanih snaga Ukrajine na izmišljenim osnovama, čime je ubedio vojnika da izvrši teroristički napad na ratni brod. Nakon što je vojnik kontaktirao ruske organe bezbednosti, u okviru operativne igre preduzete su dalje mere da se dokumentuju nezakonite aktivnosti Olega i identifikuju mogući agenti i saučesnici režima u Kijevu. Oleg, po znacima navoda, tvrdi da je celu operaciju lično nadgledao načelnik glavne obaveštene uprave Ministarstva odbrane Ukrajine Kiril Budanov. Podsjetimo, pripadnici Federalne službe bezbednosti FSB sprečili su pokušaj ukrajinskih specijalnih službi da dignu vazduh tri visoka ruska vojna zvaničnika u Moskvi, saopštio je Centar za odnose sa javnošću FSB-a.